Pozdrav svima dragi Nokia ljubci, ovdje je Marin s Nokia Mu bloga. Družim se sa lijepom Lumion 930 i sada ću vam na njoj demonstrirati Mix Radio aplikaciju. Aplikaciju koja definitivno donosi radost svim korisnicima Nokia Lumia uređaja s Windows Phone 8 operativnim sustavom. Aplikacija se poprilično razlikuje od svih ostalih glazbenih aplikacija, odnosno koje pružaju besplatan prijenos glazbe, odnosno slušanje glazbe na vašem uređaju, po tome što je u biti ovo radio. Dakle, za vas na temelju različitog odabira određenih glazbenika se kreira playlista i koja ima broj svojih nekih 50-ak pjesama i onda vam jednostavno se pusti radio postaja. Dakle, miksevi su vam tu već, dakle već predodređeni, odnosno imate nekakve postavljene prijedloge. Zatim možete birati po kategorijama, recimo raspoloženje, i onda idete happy songs i to je to, jel? Imate happy songs. Naravno, svaki ovaj mix možete prebaciti u offline verziju, tako da ga možete svirati i kad niste spojeni na mrežu. Isto tako, možete recimo sami kreirati mikseve. Aha, pardon, samo da vam kažem, znači osim po kategorijama možete kreirati mikseve po žarnu. To isto tako vam daje jedan odličan uvid u novu glazbu, odnosno možete birati i istraživati glazbu. Kreiranje miksa, primjerice, samo ukucate David Bowie i onda ovdje možete dodati još recimo, ne znam, Pink Floyd i recimo to će vam biti dovoljno. Kliknete play mix i to je to, pjesma ide. Ono što vi sad tu možete napraviti, možete lajkat samog izvođača. Dobro, treba nam edukacija. Možete lajkat pjesmu i onda ćete recimo čuti više ovakvih pjesama u svojim budućim miksevima. Isto tako možete saznati, ako doplatite opciju plus, onda dobijete riječi. Možete podijeliti miks koji slušate na društvene mreže. Scrollanjem desno dobijete sve o Pink Floydu, gdje se nalaze, na kojim miksevima i recimo što ste prije već svirali. Jedna od dobrih opcija je kako vi lajkate, označavate svoje favorite i slično. Naravno možete kreirati i profil svoj, pa onda vam uređaj pamti gdje god ste vi radili favorite. Možete, imate ovu opciju Play Me. Play Me je u biti vaš nekakav glazbeni izričaj i onda vam mobitel miksa sve što ste dosta lajkali i daje vam vaše pjesme. Evo, ovdje je sad Dino Dvornik. U besplatnoj verziji vi možete mijenjati do 6 puta pjesmu i onda nakon 6 puta će vam on reći da morate kupiti ovu plus Mix Radio plus opciju koja košta nekih 40 kuna mjesečno. Tu dobivate riječi, dobivate beskonačno prebacivanje, onda možete isto koristiti Mix Radio na Windows 8.1 računalima. Tako da možda je malo skuplje za nas, ali za 40 kuna imate zaista odličan osoban radio. I stvarno možete slušati glazbu gdje god zaželjeli na jedan nov način. Osim slušanja glazbe, vaši favoriti, one koje ste označili, će vam biti u posebno jednom dijelu označeni njihove nastupi, dakle izdanja novih albuma i slično, jel, ovisno o što ste sve lajkali. Ovdje se možete vratiti nazad na početni mix, recimo na tu. Ako svirate, također u plaćenoj verziji dobijate bolju kvalitetu ovih glazbe. Tu se vratite nazad.
Znači odete tu, zaustavite. Ono što vam još moram reći je da trenutno, pardon, ispričavam se, trenutno u Hrvatskoj Mix Radio nije dostupan, međutim, da bi to, da bi ga napravili dostupnim, jednostavno svoj Nokia račun koji imate prebacite u, pardon, samo da ga nađem, ništa, ja sam se tu negdje, ja sam se već logirao, kad niste logiran, logirate se Nokia računom, Nokia račun promijenite područje, odnosno zemlju u onu koju je Mix Radio dostupan, recimo Englesku ili Ameriku ili Austriju ili Australiju ili Veliku Britaniju, odnosno tu sam čekao Njemačku primjerice, i onda dobijete Mix Radio. Kao što vidite, ja sam prijavljen na američku regiju, tako da Mix Radio valja. Definitivno oduševljenje, definitivno ćete uživati ako uzmete, isprobate ovu opciju. Jednostavno, to je radio. I po meni, jedna od najboljih aplikacija. Ok, to je bilo to. Lijep pozdrav!